Od oktobra prošle godine Kutak za kulturu na Klisi radi punom parom. Tako nastavljaju i u narednom periodu. U toku je drugi ciklus programa. U februaru imat ćemo razne kurseve jezika, kao što je kurs ruskog i školica engleskog za najmlađe. Imat ćemo, zadovoljstvo nam je da najavimo radionicu kreativnog pisanja koju će voditi pisac Bojan Krivokapić. I eto, izdvojila bih još radionicu DJ-inga namenjenu isto mladima. Kutak za kulturu već 3 mjeseca radi na povezivanju sa lokalnim stanovništvom, edukaciji dece, organizaciji različitih kulturnih sadržaja, a sve to je prilagođavanje potrebama zajednice. Onda što se tiče radionica kreativnog pisanja, znači to će biti neki prostor za razvoj kreativnosti deca koja su zainteresovana da se usmeravaju u tom književnom pravcu i održavat će se svake srede od 19 do 20:30 časova. I eto, to je i radionice DJ-inga, dakle, znači namenjeno i mladima i starima, kogod je zainteresovan da izučava tehnike puštanja muzike. Programi su besplatni i otvoreni za sve, ali su zbog ograničenog prostora prijave obavezne.